Na COVID odeljenjima Čačanske bolnice tokom protekla 24 sata preminulo je 7 pacijenata. Borbu sa koronom izgubila su 4 muškarca i 3 žene iz Čačka. Starosti 71, 77, 79, 79, 84, 85 i 90 godina. Na svim COVID odeljenjima opšte bolnice u Čačku trenutno su hospitalizovana 133 pacijenta, 14 manje nego juče. U respiratornom centru smešteno je 15 pacijenata, od kojih su 3 na respiratoru. U protekla 24 sata bio je prijem 10 pacijenata, otpust 15 pacijenata, jedan transport za anemiju i jedan transport za Kragujevac. Hospitalizovano je jedno COVID pozitivno dete na pedijatriji, jedna COVID pozitivna trudnica na ginekologiji, a 4 osobe sa povredama su u izolaciji na odeljenju hirurgije. U posljednja 24 časa u prijemno-trijažnoj ambulanti opšte bolnice Čačak sa simptomima i znacima COVID infekcije bilo je 138 pregleda, od čega 58 prvih. Na području Moravičkog okruga u protekla 24 sata evidentirano je 178 novih slučajeva zaraze koronavirusom od 520 analiziranih uzoraka. Od 250 uzoraka iz Čačka pozitivnih je 73, iz Gornjeg Milanovca od 115 uzoraka pozitivnih je 56, iz Lučana od 67 uzoraka pozitivnih je 25 i iz Ivanjice od 88 uzoraka pozitivnih je 24. U Čačku je 8. novembra vakcinisano 609 lica, od toga 107 lica primilo je prvu dozu, 69 lica je revakcinisano, a 433 lica primilo je treću dozu vakcine.